Dobar vam dan u Dnevniku u 17 sati. Odbrojavanje za novu godinu je počelo, traju posljednje pripreme za, kako mnogi vole reći, najluđu noć. U Sarajevu, Banja Luci i Mostaru danas vladaju gužve, turisti dolaze i obavljaju se posljednje pripreme. U Sarajevu je atmosferu pratila naša Nina Todorović. Obavljaju se i kupovine te prave posljednji planovi kako i s kim dočekati novu 2017. godinu. Sarajevo je potpuno spremno za doček nove 2017. godine. Tome u prilog govori i zaista veliki broj turista koji su preplavili glavni grad Bosne i Hercegovine. I ove godine najveći broj turista dolazi iz nama susjednih zemalja, iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore. Ono što je primjetno je da je turistička zajednica zaista navela da je ove godine oboren rekord, jer je zabilježeno preko 80.000 najavljenih noćenja, što je zaista impozantan broj. Iz Hrvatske. Za doček ćemo biti na trgu u Zdinu Merlina. Iz Zagreba. Pa evo, za sad je odlično. Jučer smo došli, probali smo i ćevape i u buregđinice, tako bilo, evo, super. Da. Ovaj grad ima dušu i definitivno smo rekli da ćemo se vratiti. Ono, odlično je, odlično, sve je super. Nisam prvi put, ugodno mi je, ljudi su ono, fenomenalni, bitan je duh. I to je najbitnije. Sve, sve. Grad, ćevapi. Ljudi su pozitivni. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Centralni događaj večeras u Sarajevu svakako je koncert najveće bosansko-hercegovačke zvijezde Dine Merlina. Upravo koncert Dine Merlina privukao je najveći broj turista iz regije. To nije sve za najmlađe Sarajevo Holiday Market. Tu je i neizbježni Deda Mraz. S mališanima se strpljivo fotografiše i radi svoj posao. Ispunjava novogodišnje želje. A u najluđoj noći Tuzlake će zabavljati Amel Ćurić. Danas je na Trgu Slobode održana tradicionalna novogodišnja zabava za djecu, dječja nova godina. Djeca su uz niz zanimljivih sadržaja i puno smijeha ispratila staru godinu. Čestitamo novu godinu svima mladim i svima ostalima, djeci posebno. Da djecu radimo, eto, vidite, tako je. Pa nije bila loša, bila mi je zabavna, ne znam, vesela i to. Sviđa mi se sve, sviđa mi se i klizalište, i knjige, i sajam čitav. Pa, ne znam. Jel ti fino danas ovdje? Prosiš da. Šta očekujete? Pa očekujem mnogo bolje. Mnogo bolje i bar i Tuzli ovdje. Jako je lijepo, sunce sija, vidite. Pred građanima Bosne i Hercegovine hladna je novogodišnja noć, ali bez padavina u glavnom gradu će zbog velikog broja posjetioca koji se očekuju na Trgu Bosne i Hercegovine biti produžen rad tramvajskog saobraćaja do 3 sata i autobuske linije Vijećnica Dobrinja do 2 sata. Banja Luka je osigurala besplatan javni prevoz u novogodišnjoj noći, a slavlje na otvorenom će osiguravati policija i druge dežurne službe. I brojni politički dužnosnici iskoristili su u posljednje sate 2016. da se obrate građanima, čestitaju novu godinu te ponovo obećaju mnogo toga. Krenimo redom. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović uputio novogodišnju čestitku građanima Bosne i Hercegovine sa željom za zdravlje, mir i blagostanje u 2017. godini. Iza nas je godina izazova, ali i uspjeha. Postigli smo napredak na putu prema članstvu u Evropskoj uniji, istrajali na reformama, savladali negativne trendove i održali pozitivan kurs. Uvjeren sam da je pred nama dinamična i uspješna godina u kojoj ćemo svi dati puni doprinos razvoju potencijala države, istakao je Izetbegović.
Zdravlje je prije svega svim građanima Bosne i Hercegovine poželio je predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić. U zdravlje Ivanić želi i ličnu i porodičnu sreću, te da svi zajedno u novoj godini pokažemo više tolerancije, strpljenja i međusobnog razumijevanja, ali i da 2017. bude bolja od 2016. godine. Siguran je da neće biti laka, ali vjeruje da će političari uspjeti vratiti fokus na teme koje se tiču budućnosti, a ne prošlosti. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine radi i nastavit će da radi na poboljšanju ekonomsko-socijalnog i ukupnog stanja u društvu, poručio je premijer Fadil Novalić. Vladi treba, kaže, podrška javnosti, građana, medija, poslodavaca, nevladinog sektora, naprosto svih, jer je riječ o reformama čije zaživljavanje će trajati više godina i koje se tiču baš svakog građanina. Na tom putu, dodao je, spreman je prihvatiti i pružiti ruku saradnje svakom ko prepoznaje važnost, nužnost i neophodnost ovih ciljeva, kaže Novalić. Novalićeva kolegica iz Republike Srpske, Željka Cvijanović, istakla je da iako se vlada Republike Srpske tokom 2016. godine suočavala sa brojnim izazovima i iskušenjima, uz zajednički rad i podršku građana uspjela je da održi političku i ekonomsku stabilnost. Dodala je da vlada i u narednom periodu nastavlja realizaciju ciljeva usmjerenih na stvaranje što boljih uslova za unapređenje standarda svih građana. Teškoće sa kojima se suočava veliki broj ljudi u Republici Srpskoj, svjestan je i predsjednik Republike Srpske. U novogodišnjoj čestitki kaže da će učiniti sve da se u narednoj godini građani osjećaju sigurnim, te da će Republika Srpska narednu godinu završiti sa boljim ekonomskim rezultatima, a samim tim i boljim životnim standardom. Zaključio je da je Republika Srpska sigurno mjesto za život, te da nikada neće pristati da položaj i ovlaštenja entiteta budu dovedena u pitanje. A bez sumnje, 2016. godinu u političkom, većinom negativnom smislu obilježio je upravo Milorad Dodik. Na njegove postupke nije bio imun niko. Opozicione stranke u Republici Srpskoj su u prosjeku jednom sedmično reagovale na njegove istupe, a ni politički lideri iz federacije nisu ostali ravnodušni. Na samom kraju godine učinio je ono što je cijele godine govorio da neće uraditi. U prethodnom periodu Dodik je bezrezervno kritikovao pravosudne institucije Bosne i Hercegovine. Govorio je da ne priznaje ni sud, ni tužilaštvo. Najavljivao je referendum o radu pravosuđa. Na poziv na saslušanje o slučaju referendum ipak se odazvao nakon 3 mjeseca. Onog trenutka kada je njegovim advokatima postalo jasno da neće biti drugog načina osim da politički bude priveden pred tužioca, Milorad Dodik se odlučio da se pojavi i da da iskaz. Analitičari smatraju da se Dodikov odlazak u tužilaštvo može povezati sa vizom koja mu je potrebna za odlazak u SAD na proslavu povodom inauguracije Trumpa. Kada nije dobio diplomatsku vizu, što bi bilo sasvim uobičajeno, kada je morao da zatraži građansku vizu, on je isto tako svjestan da po američkim zakonima njemu ta viza može da bude osporena ukoliko pravosudni organi ne daju svoju saglasnost onda ukoliko se zna da se vode određeni postupci. Enver Kazan smatra da Dodik jeste pokazao slabost odlaskom u Sarajevo, ali je najavio slično ponašanje predsjednika Republike Srpske u narednom periodu, pa čak i mogućnost održavanja referenduma o samostalnosti Republike Srpske. To ne znači da on neće ulaziti dalje u ovakve političke avanture kako je učinio sa referendumom o danu Republike Srpske, ili da neće ulaziti u političke avanture koje bi mogle da proizvedu daljnu nestabilnost Bosne i Hercegovine. Na Dodikov odlazak u Sarajevo odmah su reagovali opozicionari. Poslednji u nizu reagovao je PDP. U današnjem saopštenju poručili su da je Milorad Dodik odlaskom na saslušanje pokazao svu neprincipijelnost svoje politike. S obzirom na sve što se desilo tokom ove sedmice, još jednom je potvrđeno da su velike galamđije i bukađije zapravo samo kukavice i plašljivci i da Republika Srpska od takvih ne može imati nikakvu korist. Izvjesno je i da u narednim danima možemo očekivati Dodikove nove zaokrete, prije svega u vezi sa sudom i tužilaštvom BiH, ali i oko Ustavnog suda Bosne i Hercegovine.
Predsjednik Republike Srpske se ove sedmice pojavio u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, gdje je saslušan u svojstvu osumnjičenog u slučaju referendum. On je poručio da se protiv njega vodi politički motivisan proces. Ranije su zbog iste stvari saslušani i drugi organizatori referenduma. Svijet, takozvana Islamska država, preuzela je odgovornost za dva bombaška napada na pijacu u centru Bagdada, u kojem je ubijeno najmanje 28 osoba, ranjeno 54. Policija je prvobitno objavila da su eksplodirale dvije bombe pored puta, a kasnije jedan policijski zvaničnik rekao da je prvo eksplodirala bomba pored puta, a potom se bombaš samoubica raznio među okupljenim ljudima. Napadi su se dogodili rano jutros na pijaci u Al-Sinaku, na kojoj se između ostalog prodaju dijelovi za automobile, hrana i odjeća. Sa novom godinom Malta preuzima predsjedništvo Evropske unije od Slovačke i na čelu Evropske unije će biti do juna 2017. godine, kada će kormilo preuzeti Estonija. Prioriteti Malte bit će rješavanje pitanja migranata i približavanje građana Evropskoj uniji. Najavljujući prvo predsjedavanje Malte od kako je 2004. godine ušla u Evropsku uniju, ocijenjeno je da evropski blok mora biti fleksibilniji kako bi se pobrinuo za različite potrebe članica i obnovio vjeru u evropski projekat. I širom regiona se osjeća praznična atmosfera, kupuju se pokloni, kite se ulice, radnji i domovi. Sve odiše prazničnom euforijom. Evo kakve slike nam stižu iz glavnog grada Srbije. I Zagreb je okićen u praznično ruho i spremno dočekuje novogodišnje i božićne praznike. Australci su 2017. godinu dočekali u Luci, u kojoj je priređen spektakularan vatromet, a počast je odata preminulim muzičkim zvijezdama Davidu Boviju i Princu. Vatromet je uživo posmatralo 1,5 miliona ljudi. Potrošeno je 120 tona pirotehnike. Vatromet je pripremao stručni tim još od 18. decembra 2016. godine.